Jedno vreme se, kažu, nije baš najbolje snašao kada je došao, ali evo jednog pokušaja Lazovića, samo da ne zaboravimo, ipak nije to bilo previše opasno po gol Nejca Vidmara. Već dodaje ka Lazoviću. Još uvek Lazović prolazi između dvojice protivničkih igrača. Evo centar šuta ovog napada Domžala. To je kod igrača sa brojem 11 Živeca. I dalje Živec. Odlučio se na odličan udarac iz daljine i sjajna intervencija Bajkovića. Ove opasnosti. Evo ponovo Joshua Parkera. Parker ka igraču sa brojem 10. To je Slobodan Vuk. Još jedna je to bila prilika u 30. minutu. Ninković, sada Nenadić, Milijaš, Amet ga pritiska, da vidimo. Ipak je Milijaš uspeo da centrira, da udar glavom i ovo možemo nazvati prvom pravom velikom šansom za Crvenu zvezdu. Evo sada velike greške, Ninković za Savićevića, velika prilika, Savićević nesebično za Mrđu i nevjerovatno šta je sada propustio da realizuje Mrđa. Ipak i dalje traje napad Zvezde, Ninković šutira, još jednom su intervenisali na samoj gol liniji, to ne golman je nevjerovatno. Zaista nevjerovatno šta se sve izdešavalo, sada je Zvezda naplatila u već minutu 72. minutu. Još jednom podsjećam, ali nemam vremena da podsjetim ni na šta, s obzirom da je Mrđa u 100% šansi posle dodavanja Mijelovića i Mrđa pogađa stativu. U ovom utakmice. Pošto je izašao i Volan Bajković, to se dopustio da kažem. I evo sada sjajna asistencija Mijelovića i pogodka Dragana Mrđe. 1:0 za Crvenu zvezdu. 88. minutu. Najbolji strelac Crvene zvezde Dragan